Narodna banka Srbije otkrila je tokom prošle godine 2110 komada falsifikovanih dinarskih novčanica, od kojih čak 97% u apoenima od 500, 1000 i 2000 dinara. Falsifikati novčanice od 5000 dinara pronađeni su u svega 1% svih otkrivenih slučajeva. Prema poređenju otkrivenih falsifikata sa gotovim novcem u opticaju na milion komada originalnih novčanica, u opticaju ima 4,55 falsifikovanih novčanica, kažu u sektoru za poslove sa gotovinom Narodne banke Srbije. Od novčanica stranog novca koji su u Narodnoj banci Srbije primljeni pod sumnjom da su falsifikati u prošloj godini, je to potvrđeno u 890 slučajeva. Od toga je najviše evra, čak 815 novčanica, najčešće u apoenima od 150. Dolar koji je ranije godina važio za jednu od valuta koja se najčešće falsifikuje, zbog čega se prilikom njegove prodaje ili kupovine upisuje broj novčanice i ime osobe koja vrši transakciju, izgleda da je postao manje zanimljiv falsifikatorima. U 2020. godini otkriveno je 46 falsifikata američkog dolara, od kojih je 45 slučajeva bio u pitanju apoen od 100 dolara. Ekspertizu svih prijavljenih sumnjivih novčanica radi Narodna banka Srbije. Iz ove ustanove preporučuju građanima da ukoliko sumnjaju da su u posjedu falsifikovane novčanice, da odu u najbližu policijsku stanicu i da to prijave ili odu u najbližu poslovnu banku. Novčanica će u oba slučaja završiti na ekspertizi, a građanin će dobiti izveštaj da li je reč o originalu koji će im u tom slučaju biti vraćen.